Vrijednost ovog značajnog projekta je 27 miliona eura, a sredstva su osigurale Bosna i Hercegovina i Hrvatska uz podršku Evropske unije. Radovi na mostu trebali su biti okončani u maju, ali je zbog visokog vodostaja Save sve prolongirano. Most je dug 670 metara i imat će po 3 saobraćajne trake u oba smjera. Ono što očekujemo da radovi se nastave ovakvim intenzitetom i da u ovoj godini, negdje na jesen, otvorimo ovaj most koji je prevažan za obje države, koji se nalazi na 5C koridoru. Osim sa Hrvatskom, ovaj most će Bosnu i Hercegovinu povezati sa Mađarskom i dalje sa zemljama Evropske unije. To je ono što nas raduje i veseli, da smo uspjeli u jednom zajedničkom projektu da dođemo skoro do kraja. Sada, nakon spajanja mosta i izgradnja koridora 5C dobija svoj puni smisao. Ono što ostaje nejasno je što još uvijek nije riješen prilaz mostu sa bosanske strane, dok je to sa hrvatske strane već odavno učinjeno i već se gradi carinski terminal. Hrvatski carinski terminal bi trebao biti završen već u aprilu, a tender za izgradnju bosanskog je tek nedavno raspisan. Iz Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine objašnjavaju da je razlog kašnjenja završetak procedure koju je vodila Evropska investiciona banka.